Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan izjavio je danas povodom ruskih tvrdnji o plutajućim minama iz Odese, ukrajinskog grada i pomorske luke u Crnom moru da Tursko ministarstvo odbrane preduzima sve neophodne mere. Biće učinjeno sve što je potrebno, nema mesta zabrinutosti, rekao je Erdogan, a prenosi Anadolija. Rusija je u subotu upozorila da bi podvodne mine u Crnom moru koje je postavila ukrajinska vojska oko luke Odesa, Očakov, Černomorski, Južni mogle stići do Bosfora ili čak Sredozemnog mora.